بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله كم له من نعم، والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. الإخوة والأخوات، أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن يرضى عنهم في الدنيا والآخرة. بسم الله. Zahvala pripada Allahu tebareke ve taala i donosimo salavat i selam na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koji je poslan kao milost svjetovima. Cijenjena i poštovana braćo i cijenjene sestre, mi molimo uzvišenog Allaha tebareke ve taala da nas učini od onih s kojima je zadovoljan i na dunjaluku i na ahiretu. Po hadisuna lejla hadisun jami' wa qad manna Allahu ala nabina Muhammad sallallahu alejhi ve sellem min mu'jizati أنه يقول كلاما قليلا ولكن له معان كثيرة. Naš večerašnji govor, naša večerašnja tema, dakle, obrađuje jedne poruke ili jednu poruku od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, koja je jako sadržajna. Allah tebareke ve teala je počastio svoga poslanika i to je jedna od njegovih mu'džiza, time što on kaže jednu jednostavnu rečenicu, a ona o sebi sadrži ogromna značenja, dakle jednu ogromnu rječitost. وحديثنا رواه أحمد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال Naša večerašnja priča, inša Allah, je hadis od Abdullaha ibn Amra, kojeg prenosi, odnosno bilježi Muslim, da je poslanik, proste, bilježi Ahmed, da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Arba'un iza kunna fik, fala alaika ma fataka min ad-dunya. Ako se kod tebe nađu četiri stvari, nije ti šteta, odnosno nije ti naudilo to što te je prošlo od dunjaluka. Mi želimo od vas da zapamtite ovih četiri stvari. Kod koga se dakle nađu ove četiri stvari, on kod sebe ima u istinu veliko dobro. To da čuva emanet. Da iskreno govori, وحسن خليقة, da ima lijepo ponašanje, ahlak, وعفة وطعمة, i da se hrani od čiste i halal hrane. روى أحمد عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Dakle, bilježi Ahmed od Abdullaha ibn Amra radijallahu anhuma da je poslanik sallallahu alaihi wasallam rekao Arba'un iza kunna fika fala alaika ma fataka min ad-dunya. Ako se kod tebe nađu četiri stvari, neće ti nauditi to što te je prošlo od dunjaluka. Hifzu amana. To što čuvaš emanet. Wa sidqu hadis. Da iskreno govoriš. Wa husnu khaliqa. Da imaš lijep ahlak. Wa iffatu tu'ma. I da se hraniš od halal hrane. Intaha al-hadis. Završeni hadis. Wa man yatafakkar fi hadha al-hadis yajid annana fi حاجة كثيرة لأن نفهم معانيه وخصوصا في هذا الزمان. Dakle, ko razumijeva i ko želi da razmišlja o ovom hadisu, vidjet će da mi uistinu u današnje vrijeme osjećamo jako veliku potrebu za ovim hadisom i za njegovim značenjima. وهذه المعاني غابت عن كثير من المسلمين. I činjenica je da su ova značenja mnogi muslimani zanemarili. وعلى هذه المعاني تقوم الدنيا وتقوم الأمم. Na ovim značenjima koje nosi ovaj hadis, dunjaluk postoji i ummeti, narodi opstoje. وَغِيَابِهَا يُؤَدِّي إِلَى الْفَسَادِ فِي الْأَرْضِ وَاللَّهُ لَا يُحِبُّ الْفَسَادِ. A nedostatak ovoga vodi ka fesadu i neredu na zemlji, a Allah tebareke ve taala ne voli nered. وَبِالتَّالِي سَنَتَنَاوَلْ شَرْحَ هَذَا الْحَدِيثِ بِاخْتِصَارِ إِنْ شَاءَ اللَّهُ تَعَالَى. Mi ćemo inša Allah zbog toga ovaj hadis objasniti ukratko uz Allahovu dozvolu. إذا نظرنا بداية إلى هذا الحديث نجد أن هناك أربع صفات لو حافظ عليها العبد فهو ملك أشياء كثيرة وفيهم من الخير الكثير. Dakle, ako pogledamo hadis u globalu, vidjet ćemo da ovaj hadis u sebi sadrži četiri stvari koje ako čovjek ima pri sebi zaista je prikupio kod sebe veliko dobro. وأغلب من يخالف هذه الأشياء يخالفها لحرصه على هذه الدنيا. Najviše oni koji ove stvari zaboravljaju i napuštaju i razlog zbog čega to rade jeste ljubav i težnja ka ovom prolaznom životu, odnosno dunjaluku. فَلَا يُحَافِظُ عَلَى الْأَمَانَةِ طَمَعًا فِي هَذِهِ الْأَمَانَةِ. Dakle, ne čuva taj emanet zbog toga što želi da ima taj emanet. وَلَا يَصْدُقُ الْحَدِيثِ حَتَّى يَحْصُلُ عَلَى شَيْءٍ لَيْسَ مِنْ حَقِّهِمْ.
Isto tako ne govore istinu da bi dobili nešto što nije njihovo pravo. وَيُسِيءُ أَخْلَاقَهُمْ حَتَّى يَتَغَلَّبُوا عَلَى الْآخَرِينَ سَوَا بِالْكَلَامِ أَوْ بِالْأَفْعَالِ. Isto tako ružno se ponašaju da bi se izdigli nad drugima, bilo riječima ili djelom. وَالطَّعَامُ مِنَ الْمَالِ الْحَرَامِ نَعْرِفْ عَاقِبَتَهُ وَنَعْرِفْ سَبَبَهُ أَيْضًا مِنْ عَدَمْ يعني خوفه من الله سبحانه وتعالى فهو أراد هذه الدنيا ونسي الآخرة. Isto tako i halal ishrana, odnosno neposjedovanje, odnosno nejedenje od halal ishrane, mi znamo kakva je, kakav je produkt toga i zbog čega dolazi do toga. Dakle, onaj ko se oda tome, on zaboravlja ahiret i predaje se dunjalu. أول فقرة في الحديث وهي حفظ الأمانة. Dakle, prva stvar, prva činjenica koja je navedena u ovom hadisu jeste čuvanje emaneta. والأمانة أتت في القرآن وفي السنة بمعاني كثيرة. Dakle, riječ emanet je u Kur'anu i Sunnetu došla u mnogim značenjima. Minha je ta'ti bi ma'na ta'a. Prije svega dolazi kao u značenju pokornosti. Ta'ti bi ma'na eda'il fara'id alladhi faradaha Allah. Zatim dolazi u značenju sprovođenja emaneta, odnosno naredbi koje Allah tebareke ve ta'ala naredio. Wa ata bi ma'na al-hudud allati haddaha Allah subhanahu. Isto tako dolazi u značenju granica koje je postavio Allah tebareke ve taala. Isto tako dolazi u značenju gusula nakon džunupluka. وهذه الامانه التي ابت السماوات والارض والجبال ان يحملنها. To je taj emanet kojeg su i nebesa i zemlje odbile da ponesu. ربنا تبارك وتعالى عرض هذه الامانه على السماوات والارض. Dakle, Allah tebareke ve taala je taj emanet ponudio nebesima i zemlji. وَقَالَ لَهُمْ إِذَا أَحْسَنْتَ يعني فَعَلْتَ الْحَسَنَ جُزِيتَ وَإِذَا أَسَأْتَ عُوقِبْتَ. Dakle, rečeno im je, ako uradiš dobro, bit ćeš nagrađen. Ako uradiš zlo, bit ćeš kažnjen. فَفِي ذَلِكَ قَالَ تَعَالَى فِي سُورَةِ الْأَحْزَابِ فِي آخِرِهَا إِنَّا عَرَضْنَا الْأَمَانَةَ عَلَى السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالْجِبَالِ فَأَبَيْنَ أَنْ يَحْمِلْنَهَا وَحَمَلَهَا الْإِنْسَانُ إِنَّهُ فأشفقنا منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Istog razloga Allah tebareke ve taala u suri Ahzab na kraju te sure kaže: mi smo ponudili emanet nebesima i zemlji i planinama da ga ponesu, pa su one odbile, a ponio ga je čovjek. Čovjek je uistinu prema sebi nasilnik i neznalica. Wal amana hiya awwal ma yurfa min al-ibad fi hadhihi dunya. I emanet je prvo što će biti dignuto od Allahovih robova na dunjalu. Wa atat al-amana bi ma'na ma yu'taman 'alayhi al-insan min amanat. Wahad yu'tik shay' li tuhafiz 'alayhi fa yajib an tuhafiz 'alayhi. Emanet isto tako ima značenje onih emaneta koji se kod nas koriste, a to je da ti čovjek povjeri nešto u emanet, pa ti onda treba to da čuvaš. Wa 'adabuha shadid liman yubaddid hadhihi al-amana. Velika je kazna i prijetnja od Allaha tebareke ve taala ko iznevjeri emane. Ruwi an Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam annahu qala. Bilježi se od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alayhi wa sallam rekao: al-qatl fi sabilillah yukaffiru adh-dhunuba kullaha illa al-amana. Ubistvo, odnosno smrt na Allahu tebareke ve taala putu, briše, poništava sve grijehe izuzev emaneta. Yu'ta bi sahib al-amana ay lati lam yuhafiz 'alayha yawm al-qiyamah. Biće doveden onaj ko nije čuvao emanet na sudnjem danu. Fa yuqalu lahu addi amanatak. I biće mu rečeno, ispuni sad svoj emanet. Fa yaqul anna ya rabbi yani kayf qad dhahabat ad-dunya. A on će kazat, kako o gospodaru, a dunjaluk je propao, dunjaluk je nestao. Fayu'idu alayhi su'al addi amanatak fayu'idu nafsi al-ijaba anna ya rabbu qad dhahabat ad-dunya. Pa će mu biti ponovljeno pitanje, a on će opet odgovorit, kako gospodaru kad je dunjaluk propao. Fayuqal idhhabu bihi ila ummihi al-hawiya. Pa će biti rečeno, vodite ga ka njegovoj majci rasplantaloj vatri. فيذهب به إلى جهنم فيهوي فيها حتى يقع إلى قعرها. Pače bit odveden u džehennem i padaće u njega sve dok ne padne do njegovog dna. فيجدها يجد هذه الأمانة هنالك كهيئتها يعني كشكلها يوم أن أخذها. Inače će na dnu džehennema taj emanet u onom obliku na dan, dakle u onom obliku, istom obliku kao kad ga je uzeo od onoga komu ga je dao. فيحملها فيضعها على عاتقه فيصعد بها حتى يصل الى سفير جهنم.
pa će uzeti taj emanet na svoja leđa i nositi ga da ga iznese iz džehennama i penjaće se sve dok ne dođe do samog vrha džehennama. U hatta iza donna ennehu se jehruž zellat kodemahu sahava biha fi asariha abadil abidin. Pa tamam kad pomisli da će izaći i da je uspio, noge će mu pokliznut i past će u njega i ostati vječno i za uvijek. Ja'ni, hada alladhi qutil shahid fi sabilillah illam yuhafiz ala al-amanat fa sayuhasab alayha hisaban shadidan. Dakle, ovo je za onoga koji je poginuo na Allahu tebareke ve taala putu. Znači za emanet ako ga ne bude ispunjavao, biće kažnjen za njega ovako teškom kaznom. Wa nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam yadrib arwa al-amthila fi ada' al-amanat. Allahu poslanik sallallahu alayhi wa sallam zaista nam u ovom po pitanju dakle emaneta je najbolji uzor i najbolje primjere navodi. Fakana min sifati qabla an yub'ath annahu huwa as-sadiq al-amin. Njegove osobine prije nego je poslan kao poslanik su bile i tako su ga zvali da je iskreni i povjerljivi onaj koji čuva emanete. Wa ba'da ma bada yad'u ila Allah bi raghm ada' al-mushrikin ilayh kanu yusaddiqunahu wa ya'tamunuhu ala amanatihim. Čak i nakon što je počeo da poziva u islam, mušrici, uprkos tome što su ga mrzili i neprijateljovali prema njemu, opet su mu davali svoje emanete da ih čuva. Hatta annahu idha arada an yuhajira min Makkata ila al-Madina, fa abqa Aliyan fi akhtar mawdi' abqahu fi ala firasi wal mushrikun yuhasiruna baytahu fa abqa Aliyan hatta yurd al-amanat ila ahliha. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kad je htio da napravi hidžru iz Mekke u Medinu, ostavio je Aliju radijallahu anhu u jednom od najtežih situacija, ostavio ga je u njegovoj postelji, dakle u poslanikovoj sallallahu alejhi ve sellem postelji, a mušnici su okružili kuću sa ciljem da ubiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, ostavio je Aliju kako bi vratio emanete onima koji su mu povjerili. Hada tijanil mušrikin hafaz ala emanatihim, fa la yaqulu qail hada kafir fa افعل ما اشاء لا يجوز اذا ائتمنت على شيء فتؤديه كما ينبغي. Dakle, ovo je po pitanju kafira. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dakle ispunjavao emanete po pitanju prema kafirima na ovaj način. Ne smije čovjek kazat, on je kafir, šta mene briga, ja neću njegovo da čuvam. Ako ti je povjeren emanet, ispuni ga i čuvaj ga onako kako treba. A fi zalika qala sallallahu alejhi ve sellem أدي الأمانة لمن ائتمنك ولا تخن من خانك. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: vrati emanet onome ko ti ga je povjerio i nemoj prevariti onoga ko je tebe prevario. ومن حفظ الأمانة أن إذا كنت في عملك أن تحافظ على الأمانة التي ائتمنك إياها صاحب العمل. Takođe od čuvanja emaneta je da čovjek ispunjava obaveze, odnosno emanet koji mu je povjeren na poslu. Ako čovjek radi dakle na poslu, da ispunjava emanet koji mu je povjeren. Fala tukhrij min al-amal ashiya bidun idhn sahib al-amal. I na toj osnovi ne smiješ iznositi s posla neke stvari bez dozvole vlasnika, jel, ti stvari, odnosno onoga ko te je zaposlio tu. Idha kunta ta'mal fi makan wa ta'khudh murattab ala hada, fala yajuz an ta'mal fi nafs al-amal hada shay'an akhar wa ta'khudh fulus min akharin. Isto tako, ako ti je data plata da radiš na tom i tom mjestu, na nekom mjestu tamo da radiš, dakle, za platu, nije ti dozvoljeno da radiš neki drugi posao na istom tom mjestu kako bi zaradio neki drugi novac. Samatana i da kom da tabiben fi mustašva, ko te ahud mrateb ala annak tu ariđen nas, ala annak ta'mal amalijet, džirahija, wawa, fada je džuz laka an te ahud amual minan nas. Dakle, ako si recimo doktor i radiš u bolnici, i imaš platu za to svoje što radiš, da liječiš ljude, da operšeš, da već taj je tvoj posao, nije ti dozvoljeno da uzimaš od ljudi novac kako bi taj svoj posao radio kako treba. Dakle, tebi je obaveza da radi svoj posao odmah kako treba. Au kunti sestra fi mustashfa hadi famina an-nisa tadhhab anta bi ibnik marid la yaqrabuk illa idha dafa'ta fulus hada min adam hifz al-amana. Isto tako ako si recimo sestra u bolnici i radiš na, dakle, povjereno ti to da pomažeš ljudima, ima znači slučajeva i nije ih malo kad se sestra neće da približi bolesniku prije nego se nešto ne potplati. Isto tako na poslu ti nije dozvoljeno da odeš i da napišeš tamo da si bio prisutan.
تأتي متأخر وتكتب أنك أتيت في موعد العمل. Ili da dođeš kasno pa da napišeš da si došao na vrijeme. أيضا من الأمانة الأمانة في أسرتك أن تحافظ على الأمانة التي عندك زوجتك وأولادك. Isto tako je emanet i čuvanje porodice, dakle da emanet koji ti je povjeren u tvojoj supruzi, u djeci koju imaš, da ih čuvaš i vodiš računa o njima. فسألك الله عنهم وهذه من الرعية التي اصطلعك الله إياها. Dakle, Allah te bareke ve taala će te pitati za njih i to je povjerenje, odnosno emanet kojeg ti je Allah te bareke ve taala povjerio, to je dakle stado koje treba da čuvaš, kojeg ti Allah te bareke ve taala povjerio. Umin amana an tada ar-rajul al-munasib fi al-makan al-munasib. Isto tako od emaneta je da postaviš odgovarajućeg čovjeka na odgovarajuće mjesto. Fa laysa li'anna fulan hada qaribuk aw anna hada fulan a'taka kadha aw fa tad'ahu fi makan wa huwa la yastahiqu. Nije zbog toga što je taj recimo ta osoba tvoj bližnji rođak ili recimo prijatelj ili ti je dao nešto da ga postaviš na to mjesto, a on to mjesto ne zaslužuje. Bel hadi min al-khiyana. To se smatra prevarom. Wa aydan min al-amana an idha kana 'indak yatim wa yatihi mal fa tuhafiz 'ala mali. Isto tako od emaneta je da recimo ako u svojoj kući imaš jetima, ako si oženio udovicu ili nešto slično tome, pa vodiš računa o nekom jetimu, onda ako taj jetim dobije kakav imetak, obaveza ti je imanet je da čuvaš taj njegov imetak. Fa tunfiq alayhi wa tuhafiz ala malihi. Idha kan malan zaidan fa tuhafiz alayhi hatta idha kabur tu'tihi malahu. Dakle, da čuvaš taj njegov imetak, da trošiš u njegovo izdržavanje taj njegov imetak. Pa ako se taj imetak, čak ako ga ima i puno, ako bude dakle viška, onda kad on odraste i bude kad staša, dakle da mu taj imetak daš. Teško onome ko imetak je tima jede jel, nasilno. Hakada fi surati Nisa kala ta'ala inna allazina yakuluna amwala al-yatama zulman innama yakuluna fi butunihim naran wa sayasluna sa'ira. Allah tebareke ve taala u suri An-Nisa kaže: oni koji jedu imetak jetima nasilno, u svoje stomake stavljaju vatru i njihovo boravište, njihov put je džehennem rasplamsan. Wa akhir shay'in fil amana wa huwa al-wa'id alladhi ma'ruf fil hadith muttafaq alayh anna min sifat al-munafiq aw min alamat al-munafiq annahu idha tumina khan. Takođe hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem opisuje munafika, opisuje osobine munafika, između ostalog osobine munafika, dakle između ostalih osobina je i osobina da kada mu se nešto podbiri, on to iznevjeri. Nadkol ba'da zalik fi al-faqra al-ukhra min al-hadith wa hiya wa sidq hadith. Zatim druga teza, druga činjenica, druga teza navedena u ovom hadisu koja glasi iskreni govor. Iza ba'at as-siqa bayna an-nas wa kathura al-kadhib fa hadha huwa asl al-fasad. Dakle, ako se izgubi povjerenje među ljudima i ako se proširi laž, to je ta osnova nereda koji nastaje. Ovi zalika fil hadithu mustafakin alaih, kal Abdullah ibn Mas'ud an nabiju sallallahu alaihi sallam, anahu kal. U hadisu koji je mutafakun alaih od Abdullah ibn Mas'uda radijallahu anhu se prenosi da je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao: inna sidqa jehdi ila albir, wa inna albirra jehdi ila aljanna. Istino, istinitost, dakle, iskren govor, iskren govor vodi ka dobročinstvu, a dobročinstvo vodi ka džennetu. Wa inna ar-rajula la yasduqu hatta yuktaba 'inda Allahi siddiqa. I čovjek govori istinu sve dok od Allaha tebareke ve taala ne bude zapisan kao iskren. Wa inna al-kadhiba yahdi ila al-fujur wa inna al-fujura yahdi ila an-nar. A laž vodi ka griješenju, a griješenje vodi ka vatri. Wa inna ar-rajula la yakdhiba hatta yuktaba 'inda Allahi kadzdzaba. I čovjek laže sve dok kod Allaha tebareke ve taala ne bude upisan kao lažov. Wa hadha huwa al-waqi' alladhi na'ish fihi 'ala mustawa al-hukuma wash-sha'b 'ala mustawa az-zawj waz-zawja 'ala mustawa an-nas ba'dhum al-ba'd la yusaddiq ba'dhum al-ba'd. Dakle, ovo je naša situacija. Mi imamo dakle takvo stanje gdje recimo vlada se odnosi na ovaj način prema narodu, muž se odnosi na ovaj način prema ženi, ljudi se u međusobnim odnosima isto ovako ophode, to je dakle ta situacija nepovjerenja koje je zavladalo. Ala mustawa al-hukuma tajid
الوعود الكثيرة من الحكومة والناس يقول هؤلاء كذابين لا هؤلاء يعدوا ولا يوفوا بوعودهم. Sa aspekta recimo vlasti i ljudi koji su podređeni, dakle u odnosu nadređeni i podređeni, nadređeni obećavaju i govore i lažu, a ljudi na to samo gledaju, kažu ovo su sve laži i to je uistinu tako. Dakle, إذا سألت الحكومة يقول لك الشعب هذا لا يستحق شيئا هؤلاء أيضا تعبانين. A u isto vrijeme ako pitaš nadređene, onda oni kažu taj narod ovaj ne zaslužuje ništa, oni su dakle nema od njih ništa. ادخل على مستوى الأسر تجد الرجل يكذب على المرأة والمرأة تكذب على الرجل. Ako uđeš na nivo koji je manji od toga, nivo porodice, vidjet ćeš i naći situaciju da muž laže ženi, a žena laže mužu. فتخيلوا لو أسرة الرجل لا يثق في المرأة والمرأة لا تثق في الرجل. Zamislite dakle situaciju u porodici u kojoj žena ne vjeruje svom mužu i muž ne vjeruje svojoj ženi. فالرجل يقول المرأة أنا ليس معي مال فهي لا تصدقه فتضغط عليه لازم فالحياة تكون جحيم. Dakle čovjek recimo kaže svojoj ženi ja nemam novac, njoj nešto treba i on kaže nemam novac i onda ga ona ne povjeruje mu i onda ga jel izvrši pritisak na njega, pritisak i onda njegov život postaje jel patnja. لأنه أساسا كان يكذب كثيرا. A to je zbog toga što je on njoj lagao, pa ona sad više nema povjerenja u to što on kaže. أو يقول أنا ذاهب سأغيب في بهار في سبع أيام عندي عمل وهو ذهب إلى البحر هناك مع لفعل الفساد والعياذ بالله. Ili recimo čovjek odlazi na put i kaže ženi ja odo ne znam u Bihać, imam službeno putovanje, bit će 7 dana, međutim ode na more i tamo se sunča i provodi. Ili recimo da žena puno laže pa da onda djeca od nje nauče laž. Gore od toga je da se djeca nauče da se Allahom te bareke o ta'ala kunu, a lažu. Fakat je kunu vallahi, vallahi, o kunu hada kadib. Da djeca dakle govore Allaha mi, Allaha mi, a lažu. Wa fil waqi' annahum ta'lamu hadha min al-umm al-kadiba. A u osnovi oni su to naučili od majke koja laže. Wal hadith ma'ruf anna al-yamin al-ghamus hadha yaghmis sahibahu fi nar jahannam. Dakle, ispravan i tačan hadis kaže da lažna zakletva čovjeka, čovjeka dakle baca u džehennemsku vatru. Aidan yajibu as-sidq fi al-bay' wa al-shira'. Isto tako obavezno je da se u kupoprodaji iskreno ophodimo. فعلى البائع اذا اراد ان يبيع ان يبين العيب الذي في السلعه التي يبيعها. Dakle, onaj koji prodaje, ako želi da proda, treba da objasni mahane robe koju prodaje. فتأتي تبيع سيارة لرجل فالرجل يغسلها جيدا وفي الداخل وفي الخارج كأنها جديدة. فإذا يسأله الرجل يقول له هل عملت حادث من قبل؟ ما عملت أي حادث، سيارة 100% وهو يعرف أنها لن تبقى معه 10 كيلومترات. Dakle, čovjek recimo prodaje auto i sredi ga, opere izvana iznutra, našminka sredi i dođe jel mušterija da kupi, ovaj pita kakvo je auto, ma aman zaman, odlično. Je li imalo kad udes, ma ništa, a u osnovi ovaj zna da to auto neće sa njim izdržati još ni 10 km. Međutim, samo da ga se kvarši da ga proda. Wa iza zahra al-ajbe ba'da šera, i kullu ma laka salih bi, anta šerajtaha, anta kuntu međnun vakta an šerajt, wa tahdus mašakir, wa taba'an la ja'raf i roh mahkama, la ja'raf intaha al-amr. Dakle, ako se desi, recimo, kvar ubrzo, onda se ovaj žali pa dođe i kaže ovaj kaj džesti bilo oči što nisi gledao, to se je vidjelo fino što nisi vidio sam i tako dalje i onda znači nastaju problemi i jel fa ajban al ba'a tadhab ila suq tajid yada'a tufa hada al jayd fawq wal fasid kullu fi al dakhil wa huwa indahu mahara fa yaqul lak al mushtari a'tini hada fa yu'tik wa bi sur'a la tara al bala' illa idha dhahabta ila al bayt. Dakle, recimo odeš na pijacu i hoćeš da kupiš jabuka. Na vrhu sve jabuke, maša Allah, ne znaš koja je ljepša. Međutim, dole ispod, Allahum stan, dakle, ne znaš koja je gora. E sad, kažeš daj mi jabuka, pošto su se svidjele i on vješ u tome, natrpati, dakle, jel, tebi izgleda da su dobre, međutim, kad dođeš kući, tek onda vidiš šta si kupio. Ajde, njeđe bez sutka, inden muštari, ajde.
A isto tako i mušterija, onaj koji kupuje, mora da bude iskren. Ahyanan yastaghil al-mushtari hajat al-ba'i' an yabi' fa yabkhas lahu as-sil'a fa yaqul lahu hadhihi al-bida'a la tusawi illa kadha. Dakle, prodavač, odnosno pardon, trgovac, u stvari mušterija koji želi da kupi jednu stvar, uvidi recimo u onome koji prodaje da je neophodno da je proda, dakle da je u nekoj teškoj situaciji, neophodno mu je da je proda i tako dalje. U toj situaciji on znači jel, tu stvar omalovaži, kaže ona ne valja i ne znam ovako, onako i spusti mu cijenu i onda ga iskoristi, jel, nasilom uzme novac. Wa kana hada hal qawm Shu'ayb alayhi salam annahum kanu yabkhasu an-nasa ashya'ahum. Dakle, to je bila situacija Šuajbova, alejhi selam, naroda. Oni su, dakle, omalovažavali ljude, omalovažavali njihove stvari. Fa yajib an yurabba al-atfal min as-sighr ala as-sidq wa yatahammal al-nata'ij in kana mukhti'an. Yaqul al-haq wa in kana murran wa yatahammal al-iqab idha akhta, lakin la yakdhib liyabud an al-iqab. Dakle, obaveza je da se djeca poduče ovim stvarima, da govore istinu, pa čak bila i protiv njih, čak i u situaciji da, da ta istina dakle ne bude u njihovu korist, nek podnosi to što je napravio, tu grešku koju je napravio, ali da kaže istinu. I na to treba da učimo svoje djece. Bel min al-kadhib an al-mar'a idha wa'adat ibnaha shay'an taqul law fa'alta kadha u'tika tamra aw shokolada mathalan. Fa yajib 'alayha an tafi wa tu'tihi idha fa'al. Dakle, isto tako, obaveza je žene kad odgaja svoju djecu da ako recimo obeća svom djetetu ako uradiš to da će ti tako, da onda ispuni to svoje obećanje, pa ne znam ako uradiš to da će ti čokoladu, ako dijete uradi njena je obavezna da to svoje obećanje ispuni. Ako mu ne da, piše joj se to kao laž. Dakle, mi ćemo zbog vremena s kojim smo ograničeni malo sad skratiti ovaj drugi dio. Iako ovo što treba da kažemo u drugom dijelu, druga dva značenja ovog hadisa, inša Allah, jel, mi ćemo nekom drugom prilikom malo to još proširiti, jer je zaista opširno. Fa li mudu sifka il hadith, ajdan hada imam il Bukhari, zahab il bidad, lijeđma al hadith, hatta wasala jevman ila rajulin, عنده حديث في رسول الله فذهب له صلى الله عليه وسلم ليأخذ منه الحديث فمن بعيد نظر له وجده كأنه يريد يفعل شيئا لأن يأتي فرسه ففعل هكذا أخذ بثوبه كأنه عنده طعام حتى يأتيه هذا الفرس ولكن ليس عنده شيء فأتى الفرس فقال البخاري هذا الذي كذب على فرسه لا آمنه أن يكذب على رسول الله. Po pitanju iskrenosti pri govoru, navešimo još jedan primjer. Primjer imama Buharije, rahimahullah, koji je skupljao hadise i hodao po islamskom svijetu, skupljajući one koji poznaju hadis Allahova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pa je negdje čuo za jednog čovjeka da poznaje hadis, te se uputio ka njemu i iz daleka ga vidio kako, umjesto da, dakle, kao da poziva svog konja, kao da u njegovoj odjeći ima nešto, da će mu dati da ga nahrani. Međutim, u njegovoj odjeći nije bilo ništa dakle čime je mogao nahraniti svog konja, te time ga je slagao dakle svog konja. Pa je imam Buharija, rahimahullah, kazao, ako ovaj čovjek laže svome konju, u stanju je da slaže i na poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, te od njega nije htio da prihvati hadis. Amma fima je ruz min al-kadib, fa kama ta'arifun, kama sabita fi muslim, fi hadith Ummu Kulthum, radijallahu anha, انها قالت لم اسمع يعني رسول الله صلى الله عليه وسلم يرخص في شيء يعني يأذن في شيء مما يقول الناس يعني في الكذب الا في ثلاث. A što se tiče situacija u kojima je dozvoljeno slagati, odnosno kazati neistinu, spominju se u hadisu koji bilježi Muslim od Ummu Kulthum radijallahu anha da je kazala: nisam čula poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je odobrio da se kaže neistina izuzev u tri situacije. Ta'rifu minha fil harb yani takzib ala al-a'da. Prva od njih je u ratu kada čovjek smije slagat neprijatelja. Lakin la yani annaka ta'mal mu'ahada wa takzib fiha la yajuz hada. Dakle, ne u situaciji kad ti recimo sklapaš mirovni ugovor pa onda slažeš u njemu, ne. Nego znači onako prevara, odnosno laž u ratu prilikom jel, borbe i slično. الثاني الاصلاح بين الناس.
Druga situacija je kad želiš pomiriti ljude, pomiriti među ljudima. Yani اثنين متخاصمين فتروح لهذا تقول له فلان يذكرك بالخير ويحبك وهو غير ذلك لكن من اجل ان تصلح بينهما. Da odeš recimo kod dvojice ljudi koji su se posvađali, koji ne govore, pa odeš do jednog i kažeš taj taj te spominje, dakle njegov, dakle čovjek s kojim on ne govori, recimo taj taj te spominje po dobro i volio bi da se ponovo pomirite i tako dalje, iako to nije istina, da bi se pomirili. I kad čovjek se obraća, odnosno govori svojoj ženi i kad žena govori svome mužu. Međutim, ovo nije uopšteno, dakle, laž šta god ti naopadne. Fa maqsud bi hadith matan anna rajul yubayyin imra'atihi annahu yuhibbuha hubban katiran. Hada amr jayyid wa fi al-waqi' annahu ghayr dhalik. Kao recimo na primjer da čovjek svojoj ženi kaže da je voli jel puno, međutim u suštini to nije tako, jel on baš i nije toliko zaljubljen, odnosno ne voli je toliko, međutim da bi se održavala dakle veza kako treba među njima, njemu je dozvoljeno to kaže. Au yaqul ma sha Allah ma ajid ahsan minka wa ajmal minka fi bitikum mathalan. Ili da recimo kaže svojoj ženi, maša Allah, nema ni jedna žena koja je bolja od tebe u visokom ili ljepša od tebe u visokom. Fal waqa ghayr dhalik yani lakin hada al-amr yajma al-qulub yani. Međutim to nije tačno, jel sigurno, međutim jel ta riječ, taj kompliment koji joj je upućen, sigurno će ovaj njeno srce još više približiti njemu i njegovo njoj. Treća stvar spomenuta u ovom hadisu je lijepo ponašanje, lijep ahlak. وفي ذلك روى أبو الدرداء رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Povodom ovoga Abu Darda radijallahu anhu bilježi, prenosi, pardon, da je Resul sallallahu alejhi ve sellem rekao: ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن الخلق. Nema ništa teže na vagi vjernika na sudnjem danu od lijepa ponašanja. وإن الله يبغض الفاحش البذيء. Allah subhanahu wa ta'ala mrzi razvratnika i bezobraznika. Rawat Tirmizi wa qala hasan sahih. Bilježi Tirmizi i kaže da je ovaj hadis hasan sahih. Wa bayyana fi hadithin akhar anna akthar ma yadkhul an-nas an-nar al-fam yani al-lisan wal-farj. Također se u hadis spominje da će dvije stvari najviše ljude uvoditi u džehennem, a to su usta, odnosno govor, jezik i polni organ. وقال في الحديث الآخر إن المؤمن لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. Kaže se također u sahih hadisu da će vjernik svojim lijepim ponašanjem dostići stepen, dakle ako se lijepo ponaša, dostići stepen onoga ko neprestano posti i neprestano klanja. ومن حسن الخلق أن تعامل الناس بحلم ورحمة. Od lijepa ponašanja je da se s ljudima ponašaš i da se ophodiš prema ljudima blago i sa milošću. I da se obraćaš ljudima na način na kakav bi volio da se oni tebi obraćaju. Aisha radijallahu anha kaže Allah subhanahu wa ta'ala je blag i voli blagost u svemu. متفق عليه. حديث متفق عليه. ويوم أن أتى عربي إلى المسجد ويجهل أحكام الإسلام فبال في المسجد فقام الناس ليقعوا فيه فقال النبي صلى الله عليه وسلم دعوه وفي رقاية وفي رواية أخرى اتركوه يعني حتى يكمل ثم أمرهم أن يريقوا على هذا البول ماء ثم نادى. وحديث كي فزنات kad je došao jedne prilike poslaniku sallallahu alejhi ve sellem jedan beduin koji nije poznavao propise islama, došao je u mesec poslanika sallallahu alejhi ve sellem i otišao u čošak, izvršio malu nuždu, pa su ljudi vidjevši šta radi ustali da ga napadnu, međutim poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao pustite ga, u drugom rivajetu se kaže pustite ga neka završi, pa je onda naredio da uzmu posudu s vodom i da je pospu po onom mjestu gdje je on izvršio nuždu, a zatim ga pozvao. Thumma qala lis-sahaba innama bu'ithtum muyassirin wa lam tub'athu mu'assirin. A kazao je ashabima vi ste poslani da ljudima olakšavate, a ne da otežavate. Wa hadha al-hadith wa hadha al-bab husn al-akhlaq nahtaj ilayhi kulluna jami'an.
Dakle, pitanje ispravnog i lijepog ahlaka je pitanje koje je neophodno svima. Dakle, svi mi potrebujemo za ovim. Wa aktar ma urid anu nabih alaihi hadihi hada sabab al muntešir fi hadih bilad. Ono što najviše želimo na da ukažemo na najviše, dakle, želimo da ukažemo na jednu stvar, a to je psovanje koje je prisutno u ovim podneljima. Tajid al mar'a wal rajul wat tifli yata'allam minhuma yasubuna layla nahar. Dakle, u situaciji smo da muž, žena, a onda dijete uči da psuju, dakle, danonoćno. Hatta asbah al mizah fihi sabab. Hatta idha altaqa rajul bi rajul yuridu sallam alayhi badal ma yaqulu assalamu alaykum yabda bis sabab. Dakle, situaciju imamo da se psuje i kad se šali i kad se ozbiljno govori i kad se želi uraditi ozbiljno nešto i dati, u svakoj situaciji se psuje. Čak dotle je to došlo da kad sretneš čovjeka na ulici, znači kad sretnu čovjeka na ulici, umjesto da mu nazovu selam alejkum, prvo nešto opsuju. Wa ila taw yusubbu shay'an basitan yusubbu wa yaqulu af'al fahisha fi ummik wa fi ukhtik wa fi wa fi hada wallahi musiba tamur biha al umma. Međutim, da su te psovke nešto jednostavno, pa hajde, čovjek bi rekao, međutim, problem je u tome što on, recimo, psuje, pa mu psuje majku, sestru, sve mu živo psuje. Dakle, to je jedan zaista krupan problem i krupna stvar koja ne smije da se propusti onako. Jer ispada kao da priča i razgovor ne može biti lijep i fin ako se ne psuje. وأخطر من ذلك والله من يسبون الله تعالى وهذا ما تعلمناه إلا من الحياة مع الكفار. A ovo teže od ovoga i gore od ovoga je kad na'udhu billah psuju Allah subhanahu wa ta'ala. To je stvar koju smo naučili od kafira. هذا الأمر مصيبة نسأل الله تعالى أن يعافينا الذي يسب الله هذا يخرج من دائرة الإسلام. Dakle, ovo je jedna jako krupna nedaća, odnosno problem, i onaj ko opsuje Allaha subhanahu wa ta'ala ispada momentalno, dakle, ispada iz islama. Kako da opsuješ rabbaka alladhi khalaqak? Kako da opsuješ gospodara koji te stvorio? Ihfaz lisanaka wa la taqul hadha al-kufr wal a'udhu billah hatta takun amamak fursa an yarda Allahu anka subhanahu. Dakle, čuvaj svoj jezik i ne dozvoli da se prevariš pa da ne do Bog uradiš tako krupnu stvar da ne dozvoliš Allahu tebareke ve taala da ti oprosi da bude zadovoljan. Wa laysa laka udhr an taqul fulan hadha aghdabani fasabat. Hadha laysa udhr amam Allah. Ne može se uzeti kao izgovor i kazati taj naljutio pa sam opsovao. Ne može se čovjek naljutiti do te granice. Fa atlub min an-nas alladhina ubtulu bi hadha al-amr an yatubu ila Allah qabla an yamutu. Dakle, tražimo od vas, molimo vas da se pokajete Allahu tebareke ve taala za ove stvari prije nego umrete. Fakhr rabi'a wal akhira wa hiya ifatu tu'ma. I posljednja, četvrta teza navedena u ovom hadisu je halal ishana. Wa hada ya'ni an ya'kul al-'abd min al-halal alladhi adana Allahu fihi. Dakle, to znači da čovjek jede od halala dozvoljenog što je Allah tebareke ve taala dozvolio da se jede. Wa ya'ni aydan an ta'kul al-lahm al-halal al-mazbuh 'ala al-shari'a al-islamiyya. Također znači da jede halal meso koje je zaklano također na šerijatski način. Wa ya'ni aydan an yakun malak halal alladhi tashtari bihi at-ta'am alladhi ta'kul minhu wa tut'im minhu abna'ak. Isto tako znači da je hrana kojom kupuješ meso i druge namirnice i hraniš njome porodicu i djecu, da je, dakle, taj novac, ta sredstva da su od halal zaradi. Wa hadha al-mal alladhi ataita bihi min sabil ghayr halal la yaqbalu Allahu minka wa law tasaddaqta bihi. Imetak kojeg si zaradio, stekao na nedozvoljen način, Allah tebareke ve taala ne prima čovjeka pa makar ga dao kao sadaku. Wal mal alladhi ta'khudhu min an-nas bighayr haqq aw bi dhulmin فهذا ايضا من المال الحرام الذي ستسال عنه يوم القيامه. Isto tako imetak kojeg si uzeo od ljudi nasilu i bespravno je imetak za kojeg ćeš biti pitan na sudnjem danu. ولا يقبل الله توبه العبد كلها ان كانت في حق العباد حتى يرد المظلمه الى اهلها. Allah subhanahu wa ta'ala ne prima teubu čovjeka, dakle, ako je učinio nasilje kako nekim ljudima, sve dok
taj čovjek ne vrati njihovo pravo što im je uskratio ili ne traži halala od njih i tako dalje. وَيَوْمَ النَّاسْمَ أَرَادُوا أَنْ يَدْخُلُوا الْجَنَّةِ فَهُنَكَ جِسْرَ قَبْلِ الْجَنَّةِ هَذَا لِرَدِّ الْحُقُوخِ إِلَىٰ أَهْلِهَا. Na dan kada ljudi budu ulazili u džennet, kada ljudi budu ulazili u džennet, ima jedan most pred džennetom, taj most je za vraćanje prava onima kojima su bila uzeta i oduzeta. Ja ti rađu je kul, ana la akul il haram, walakin nahi ja bi'il haram, wa akul bi samanihi, hada la yajuz. Čovjek, recimo, kaže ja ne jedem haram. Međutim, on ga prodaje i onda uzima, dakle, zaradu od njega i onda na osnovu toga se hrani. To nije, to dakle spada u ovu situaciju. Hunaka qa'ida nabawiyya, inna Allaha idha harrama shay'an harrama samanahu. Allah, postoji jedno pravilo u koji glasi Allah subhanahu wa ta'ala kada zabrani nešto, zabrani i njegove plodove. طيب يشير لي المقدم ان انتهي فاعتذر واسال الله ان يتقبل منا ومنكم. Pošto nam je vrijeme skučeno, jel, naš voditelj ovdje nas malo požuruje, mi smo ovo malo skratili. Molimo Allaha tebareke ve teala da primi i od vas i od nas i da vas nagradi.